Abi, na šehide umeta, na šehide i slavanje naše bosanske šehide. Mi smo jučer u Donjoj Sanici obilježavali stradanje, stratište, ubijanje, jeste u Donjoj Štiva, u Štivarima u Donjoj Sanici. Sjećali se 33 šehida. Mi smo ovdje prošle godine klanjali dženazu namazu u odsutnosti za 4 šehida koja nisu pronađena. Za Mjedić Mehu, za Mjedić Eminu koja je imala tada 7 dana, za Dedić Zajma i za Dedić Refika. Pred njihove duše proučimo Fatihu kao i pred duše svih ovih koji su ovdje na ovoj 19. Na spisku onaj 19 njiha šehida iz ovog džamata i svim šehidima Bosne. I da li Allah je opatiti? Bosni nikad i Bošnjacima nije trebalo više istine kao što treba danas. Da je u Bosni istine koliko je šehidskih mezarija, koliko je šehidskih nišana, da je u Bosni istine koliko je amputiranih nogu i ruku, da je u Bosni istine koliko je krvi, koliko je proliveno, da je u Bosni istine za nerođeno dijete silovane dvorničke ljepotice, da je u Bosni istine 11. jula koje je dijete rođeno, ubijeno je pred očima njene majke, svoje majke. Da je istine i za Milo iz Biljani dijete. Da je istine i za ovo dijete Nina koje je imalo 7 dana kad je ubijeno. Da je istine i za nerođeno dijete, koje je ubijeno na Košarskom brdu. Da je istine u nama da prestane bošnjački hator, da bošnjaci prestanu da hatore jednim drugima, da svoje duše opominimo ponosom, strašću i dostojanstvu naših nana i vidova, da naši važni bošnjaci druže se sa narodom, da kada se druže sa kraljevima, da ne zaborave običnog čovjeka, da svaki bošnjak sam sa sobom u svojoj kući pod svojim krovom svoje privačnoj sebi ispita sebe i da kaže jel voli Bosnu u sebi ili sebe u Bosni. Tek tada možemo onome preko puta reći selam aleikum, merhaba, sabah hajla insan. Jer insan nije lako biti. Jer insan, onaj ko jeste, rodi se insanom i bude čitav život. A danas je teško biti insan, pogotovo u Bosni, pogotovo u današnje vrijeme. Naša braća, naše majke, naše sestre, za 4 godine rata svašta su preživjeli i svega su bili željni. I kuće, i hane, i para, i lijepe riječi, i tople čorbe, i bagrema, i zahara, i svoje avlije, i grožđa, gdje je neko tu sjedio, ali su tu prije dočekivali svoje bajrame. A bosanski gazda i potomak bosanskih degova je bio primoran da čeka u redu za jedan tamir graha. Podaci koji na raspolaženju, koji su nama dostupni, volio bih da upamtite barem jednu brojku. Preko 200.000 ljudi u Bosni i Hercegovini je ubijeno, od čega preko 22.000 djece. 240.000 ljudi je ranjeno, od čega preko 52.000 djece. 100.600 je hendikipirano, od čega preko 4.000 djece. 58.600 vodi se kao nestalo, od čega 25.420 samo iz Srebrenice i Žepe. 11.541 osoba je ubijena u glavnom gradu u Sarajevu. 618 džamija je srušeno. 218 mešćida je srušeno, 4 tekije su srušene, 69 mekteba je srušeno i 37 također nišana naših šejhova je srušeno. Za samo 7 dana u julu 95. godine preko 10.748 ljudi je ubijeno i protjerano. Fukara koja je to radila, misla nam je sve ukrasti i pobiti nas, a oni ne znaju da ne mogu ukrasti onoliko koliko mi imamo i da ne mogu ubiti onoliko koliko
mi možemo da rodimo. Posebno selamim majke i sestre svoga profesora Suada Efendiju Mahmutovića, Sejada Efendiju Durakovića, predsjednika Ilije u Bihaću, svoje kolege i mame, predstavnike medija, televizije 101 Sanski most, draga braćo, majke i sestre, dragi gosti, dragi musafiri, draga djeco, iskreno i, srdačno vas selamim. Ovo je nama alarm i upozorenje da se sjećamo ovoga i da prenosimo na svoje potomke, na svoj evlad, pravu istinu i pravi hak zbog kojeg smo mi živjeli i zbog kojeg ćemo živjeti. Od 1. do 15. oktobra bit će popis stanovništva u Bosni i Hercegovini. Izjasnite se kao nacionalnost Bošnjak, vjera islam, jezik kojim govorite jeste bosanski jezik. Nemojte da dozvolimo da budemo poput plastelina u pjernici nekog osnovca. S plastelinom se svašta može uraditi. Može se napraviti igračka i tambura, a nemojte da se igraju sa nama i nemojte da sviraju po nama. Jer Bosna je mihrab za onoga koje voli i koje želi jedino pravo utočište, ali je s druge strane i sihr i svak će nagrajsati onaj kojoj ne želi dobro. Ja ću pozvati Juda Djedića da se obrati.